U Domu zdravlja u Novom Kneževcu u toku je vakcinacija protiv sezonskog gripa. Vakcinacija je započela početkom meseca i prema rečima doktorke Jelene Urošević odvija se u prostorijama službe medicine rada svakog dana u periodu od 9 do 16 časova. Kako je ovom prilikom istakla, vakcinacija protiv sezonskog gripa naročito se preporučuje hroničnim bolesnicima i rizičnim grupama. Za sad je zainteresovanost, da kažem, malo slabija u odnosu na prošlu godinu, ali je zadovoljavajuća. Vakcinacija se preporučuje svim građanima koji pripadaju rizičnim grupama, to su pre svega hronični pacijenti, osobe starije od 65 godina, trudnice, deca, zdravstveni radnici, korisnici gerontoloških usluga, gerontoloških centara, ali i svi građani koji u svom poslu dolaze u kontakt sa velikim brojem ljudi. Vakcinu ne mogu da prime osobe koje su akutno bolesne sa povišenom telesnom temperaturom dok ne ozdrave, osobe koje su alergične na neki od sastojaka vakcine, osobe alergične na jaje, na perje i na gentamicin. Prema rečima sagovornice, sezona gripa još nije počela, te je sad pravo vreme za prevenciju oboljevanja od ove bolesti. Za sad imamo pojedinačnih slučajeva obolelih od sezonskog gripa. Sad trenutno još uvijek nije sezona u jeku što se sezonskog gripa tiče. To je otprilike pik neke sezone je decembar, januar i upravo zbog toga se vakcinacija preporučuje pre početka sezone gripa, odnosno u početkom oktobra i novembar. Vakcinacija se sprovodi trovalentnom i četvorovalentnom vakcinom, a po uzrasnim kategorijama određuje se koja vakcina će se dati. Prema rečima sagovornice, imunitet se postiže za 3 nedelje i traje narednih 6 do 12 meseci. Sagovornica je ovom prilikom napomenula svim zainteresovanima za vakcinaciju da svoj termin zakažu na broj telefona 81002.